U program obeležavanja gradske slave Velike Gospojine priključio se i ženski rukometni klub Pirot. U subotu ovim povodom odigrana je prijateljska utakmica sa ekipom Niki Sport iz Slivnice. Iako rezultat nije toliko bitan koliko uspešna saradnja dva kluba, pobednik je gostujuća ekipa rezultatom 24-21. O saradnji i planovima za predstojeće prvenstvo za našu televiziju govorila je Simona Tančić, novi kapitan pirotske ekipe. Ja se nadam da će ovo stvarno da postane tradicionalna saradnja. Mi ćemo sad da im uzvratimo gostovanje opet. 10. i 11. septembra idemo kod njih na turnir. Ovo je naša prva pripremna utakmica, odnosno prva provera. Zadatak nam je da pokažemo koliko smo fizički spremne, s obzirom da tehnički deo i taktički nismo dovoljno dugo radile. I ja se nadam od ove utakmice, iskreno s obzirom da su nam otišle neke igračice, da je novi trener, nova uprava, novo sve, da ćemo pokažemo da radimo kao tim, da pokažemo da vredimo. Marijela Ivanova, trener ekipe Niki Sport iz Slivnice, kaže da je njenoj ekipi čast što gostuje u Pirotu i najavila nastavak saradnje dveju ekipa. Za mene je hud da poigraja, da obigravam sastava, imam odsustvošti 3-4 vaši igrači. Meni je drago što igramo sa vašom ekipom i nadam se dobro meču. Hvala nam nekoliko igračica jer je period takav pa su neke zbog obaveza morale da ostanu u Bugarskoj. Šansu ću dati mlađim igračicama. Moj cilj je da ovo bude dobra utakmica, bez povreda, a rezultat je u drugom planu. Neka pobedi bolji. Pre početka meča organizovano je i svečano uručenje plaketa zaslužnim građanima, preduzećima i organizacijama koje su pomogle razvoju ženskog rukometa u Pirotu.